ove tematike. Iako je naša država prije 30 godina proglašena za ekološku, na terenu se to slabo vidi. Deponije i otpad su svakodnevnica. Svjesni tog problema, u resornom ministarstvu sagledavaju mogućnost da se napravi reciklažni centar u našem gradu. Predstavljajući svoje reference iz austrijske firme Interserok, kažu da bi na teritoriji Crne Gore izgradili jedan ili dva reciklažna centra. Vrijednost investicije bila bi 12 do 15 miliona eura za jedan centar. Da se radi o referentnoj firmi iz ove oblasti, kaže dr. Dušan Bugarin, vršilac dužnosti generalnog direktora Direktorata za ekologiju u resornom ministarstvu, potkrepljujući to podacima da Interserok pokriva oko 130 miliona stanovnika u Europskoj uniji. Ukupna investicija samo za Nikšić ove kompanije mi bila negdje između 13 i 15 miliona eura. Naravno da bi oni posle toga u narednom periodu širili taj kompleks na čitavu Crnu Goru i time bi riješili ovaj ogroman problem da nije na teretu, jel tako, Crne Gore, odnosno poreskih obveznika u Crnoj Gori. Mi smo posjetili ovu firmu i kažem, stvarno je to nešto što je impozantno, tek kad se ode tamo i vidi u tim fabriju kako se to sve, kako su oni riješili sve te probleme, bez ikakvog uticaja negativnog na životnu sredinu. To je najsavremenija tehnologija, a to je upravo što mi želimo ovdje u Crnoj Gori. Mi smo mnogo, da kažem, vremena propustili u prethodnom periodu i sada, da tako kažem, nemamo vremena za greške. Znači, moramo to raditi sa ozbiljnim kompanijama, a mislim da je ovo jedna od koja je najrenominarnija za ovu oblast. Komentarišući ponudu, Bugarin kaže da je prednost i što neće biti ulaganja za građane. Bukvalno bi na teret opština bili samo kontejneri za reciklažu, odnosno za selektivno odvajanje otpada, a čak i transport iz opštine do reciklažnog centra bi bio na teret firme Interserok. I sad nam, kažem, opet sledi jedan veliki posao, to je podizanje ekološke svijesti kod građana, jer to selektivno odvajanje otpada je veoma važno i tu moramo, jel tako, zajedno sa opštinama i NVO sektorom i svim ostalim da zajednički riješimo ovaj problem. Predsjednik opštine Marko Kovačević kaže da imaju dosta ponuda kada je u pitanju recikliranje otpada. U saradnji sa resornim ministarstvom blizu su rješenja čime bi se riješio problem i crne ekološke tačke u našem gradu Mislov Do. U saradnji sa ministarstvom smo došli do zaključka da je ovo jedna od najozbiljnijih ponuda i zato smo željeli da predstavnici svih opština koje bi gravitirale kao ovom našem reciklažnom centru budu tu i zaista mislim da smo imali danas jednu dobru prezentaciju u okviru koje smo sagledali sve mogućnosti i vidjeli da bi to bilo nešto što bi najmanje bilo na teret opštine naših građana, a što bi prije svega osim rješenja problema odlaganja otpada i samog reciklažnog centra dovelo i neke nove investitore koji bi se bavili preradom onoga što bi u reciklažnom centru bilo kao neki proizvod što se materijala tiče. Gosti iz Interseroka kažu da u Austriji u ovoj branši radi oko 45.000 ljudi, a u našoj zemlji po njihovim procjenama taj broj bio bi oko 4.000. Ukoliko dođe do otvaranja reciklažnog centra u našem gradu, to će značiti i nova radna mjesta, ne samo u tom centru, već i u firmama koje bi se osnivale postepeno, kaže Kovačević. Jedan od parametara svakako jeste i taj parametar zaposlenosti, odnosno koliko bi naših sugrađana moglo da počne da radi u tom reciklažnom centru, tako da to će biti nešto što će i u budućnosti biti opredjeljujuće. Sa tre strane imali smo ovu ponudu koja je i po tom parametru jedna od najboljih, ali naravno da to nije ključni parametar, ključno je da to riješimo ipak na jedan kvalitetan način, ali ovo će svakako biti, da tako kažem, jedna nijansa koja će možda među boljim ponuđačima odlučivati o tome koga ćemo izabrati. Da bi reciklažni centar zaživio u našem gradu, neophodan je dogovor opština i resornog ministarstva i izabrati najbolju ponudu. Ukoliko to bude Interserok, već do juna iduće godine imali bi idejni projekat.